ovogodišnjeg filmskog i muzičkog festivala Kustendorf, američki glumac Johnny Depp sletao je na Mećavnik u društvu svog domaćina, reditelja Emira Kusturice. Glumac je u Beogradu bio gost predsjednika Srbije Borisa Tadića, a potom je dao ekskluzivni intervju našoj televiziji. Američkog glumca Johnnya Deppa i reditelja Emira Kusturicu, organizatora Kustendorfa, danas je primio predsjednik Tadić. Pre svega, to je bio jedan ljudski nivo razgovora. Pričali smo i o važnosti Emirovog festivala Kustendorfa. Treći međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf svečano će biti otvoren sutra popodne u Drvengradu na Mećavniku, a Johnnyu Deppu će nakon toga biti uručeno priznanje nagrada za buduće filmove. U ekskluzivnom intervju za RTS poznati glumac kaže da mu se u Srbiji najviše dopadaju duh i osjećaj ponosa. To je duh. Sviđa mi se duh. To je komplikovana reč. Nezavisnost. To je zaista komplikovano. Sada, ali to je osjećaj ponosa. Ovaj ponos ovde. To je ono što ocenim i poštujem. Deppu je posvećen program Retrospektiva velikana u okviru festivala na kojem će se predstaviti mladi autori. Kustendorf će biti otvoren filmovima braće Lumière, potom će u Drvengradu biti otkrivena i bista Johnnya Deppa.